Pezre. Dok se niste sjetili mene, upisivali ste u računalo tekstne naredbe čak i za najjednostavnije zadatke. Douglas Engelbart u SAD-u izumio je 1963. godine prvi računalni miš. On se isprva nije zvao kao ja i nije se mogao kretati poput mene, već je bio drvena kutija s dva metalna kotačića koja su se kretala gore-dolje i lijevo-desno. Miš se kretao lakše jer su mu kotačići zamijenjeni lopticom, ali još uvijek nije bio brži i poznati od njega. Tvrtka Apple bila je zadivljena mogućnostima jednog miša te je stvorila pravokutni miš s jednom tipkom i čeličnom kuglicom za kretanje. S vremenom vam je miš oblikom i kretnjama sve više sličio. Dizajneri računalnih tvrtki mijenjali su mi oblik u trapezas, jajolik i okrugao, a na kraju su me ostavili bez repa. Mogu biti i mehanički miš, optički miš, bežični miš, touchpad, touchscreen, trackpoint. Nema veze, ne ljudi se, postala sam planetarno popularna.